nekakav trenutak pa smo išli na tome profitirati, kako su nas optuživali neki. Da to nije tako, pokazuje jedna činjenica, a ta je da jedini grad u Hrvatskoj u koji COVID potvrde nikada nisu uvedene, ni dan danas, kada imamo zakon kojim se kažnjavaju dužnosnici koji su odbili dijeliti svoje sugrađane na cijepljene i necijepljene, jedini grad u koji COVID potvrde nikada nisu uvedene je grad Sinj na čelu s našim Mostovcem Mirom Buljem. Mnogi su se junačili, mnogi su govorili o tome da su protiv COVID potvrda, na kraju su kleknuli i morali na njih pristati nakon što je izmijenjen zakon. Dakle, pokazali smo da nikada nećemo pristati na to, da ako za nešto nema racionalnog objašnjenja, a Nino je jako dobro objasnio kontekst i pokazao da mi nismo ovo srljali ne gledajući zdravlje naših građana, nego smo zapravo postupali na temelju relevantnih znanstvenih činjenica. Dakle, kroz cijelo vrijeme smo se vodili time i na kraju se zapravo pokazalo da smo bili u pravu. I ovo nije samo politička pobjeda. Dakle, ovo je prvenstveno moralna pobjeda, ali ne nas, nego, kao što su i Božo i Nino rekli, svih onih ljudi koji su bili dio ove inicijative i koji su nam dali potpis.